Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svetog mučenika Nikitu, prepodobnog Filoteja, svetog mučenika Porfirija, svete mučenike Teodota, Asklijada i Maksima, svetog Isariona, arhijepiskopa Larijskog čudotvorca, svetog novomučenika Jovana Kritskog i svetog Josifa, episkopa Alavertskog. Sveti mučenik Nikita, rodom od Gota, učenik episkopa Teofila Gotskog, koji je učestvovao na Prvom Vaseljanskom saboru. Kada knez Gotski Atanarik poče mučiti hrišćane, tada sveti Nikita stade pred kneza i izobliče ga zbog bezboštva i nečovečnosti. Mučen strašnim mukama, Nikita sve jače ispovedaše veru Hristovu i moljaše se Bogu s blagodarnošću. I imaše um neprestano uzdignut i udubljen u Boga, a na prsima pod odelom držaše ikonu Svete Bogorodice sa prevečnim mladencem Hristom, stojećeg i držeće krsta u rukama svojim. Ovu ikonu nosio je sveti Nikita zato što mu se Sveta Bogorodica javila i utešila ga. Najzad mučitelj baci Hristovog vojnika u oganj u kome sveti mučenik izdahnu, ali telo njegovo ostane povređeno od ognja. Drug njegov Marijan prenese njegovo telo iz Gotske zemlje, Vlaška i Besarabija, u Kiliki, u grad Mopseust, gde sagradi crku svetog Nikite i položi u nju čudotvorne mošti mučenikove. Postradu i proslavio se 372. godine. Prepodobni Filotej iz sela Mirmiksa ili Mravinu u Maloj Aziji. Mati mu se zvala istim imenom, samo obratno, Teofila. Beše prezviter i još za života veliki čudotvorac. Jednom prilikom pretvorio vodu u vino, drugom prilikom umnožio hleb. Upokojio se u Gospodu u 10. stoleću. Mošti mu se projavile mirotočivim. Sveti mučenik Porfirije, rodom iz Mimosa, najprej smevao hrišćane pred carem Julijanom Ostupnikom. Tako jednom izigravajući hrišćansku tajnu krštenja, on se na bini pogruzi u vodu izgovarajući reči vo ime Oca i Sina i Svjatago Duha. Kada se digne iz vode, ono uzvikne: "Sad sam hrišćanin." Svi su mislili da se on kao glumac šali, kao i uvek, no on je ostao pri svome, prestao ismevati hrišćanstvo i najzad postradao za Hrista. Obezglavljen 361. godine i preselio se u carstvo Hristovo. Sveti mučenici Teodot, Asklijad i Maksim, znameniti po rodu Tračani, postradali za Hrista blizu Filipopolja u selu Saltisu između 305. i 311. godine i preselili se u Carstvo nebesko. Sveti Visarion, arhijepiskop Larijski čudotvorac, osnovao manastir i spasitelj u Larijskoj eparhiji, proslavljen čudesima za života i posle smrti. Sveti novomučenik Jovan Kritski, postradao za veru Hristovu od Turaka u Efesu 1811. godine. Sveti Josif episkop Alavertski, jedan od onih 12 otaca sirijskih, 7. maja, koji behu upućeni u predele Kavkaske da propovedaju evanđelje. Sveti Josif mirno se predstavio Gospodu 570. godine. Čudotvorne mu mošti počivaju u Alaverskoj sabornoj crkvi. Rodoljub je pravi ko u svome rodu, oltar pravi zida živome Gospodu.
Atanarik gotski nasiljem vladaše i dolima mrtvim žrtve prinošaše. A Nikita sveti, vojnik Hrista Boga, propovednik beše spasenja večnoga. Ovaj svetlost večnu noć rasipaše, onaj tamom idolskom duše zastiraše. Nikita se sveti knezu usprotivi i trpljenjem hrabrim narod svoj zadivi. Silom časnog krsta silu mračnu zbuni i strahom od Boga sav narod ispuni. Krv njegova beše rumen nove zore, a duh mu se vinu u nebeske dvore. U strašnom je ognju Nikita goreo, ali ni do danas nije izgoreo. Istinom Hristovom goti se krstiše i Nikitu svoga divno proslaviše. O Nikito sveti, glasu Božje trube, mučenične hrabri pravi rodoljube. Iz šatora zemljih ti si otišao u dvorske u dvorove carske s angelima stao. Pomoli se za nas, jer car tebe sluša, da si naša Bogom pomiluje duša. Rasuđivanje. Bog se ne da porugati. Rugače Bog ili kažnjava da bi ih popravio, ili ih obraća u onakve kakvima se oni rugaju. Sveti Porfirije najpre se proslavi među nazabošcima kao rugač hrišćanstva. Jedan put on ismevaše hrišćansku tajnu krštenja pred carem Julijanom Ostupnikom i njegovom svitom. No dogodi se nešto sasvim neočekivano. Kada se Porfirije pogruzi u vodu i izreče reči da se kršta u ime Svete Trojice, najedanput se u njemu promeni duh i on u istini postade hrišćaninom. I mesto posmevanja veri hrišćanskoj, on poče izobličavati cara zbog njegovog nečestija idolopokloničkog. Zato bi mučen i posečen. Sličan slučaj dogodio se sa nekim komedijantom Genesom, verovatno u vreme Dioklicijanovo. Ovaj Genes je predstavljao hrišćansko bogosluženje pred neznabožačkom gomilom naroda i uveseljavao sve svojim posmevanjima i dosetkama. No na jedan put on se promeni i vikne pred narodom: ja verujem i želim da se krstim. Gledaoci pomisle najpre da i te reči njegove spadaju u njegove lakrdije, ali on je počeo ponavljati svoju veru u Hrista. Pa kad je pred sudom i pred samim carem uporno ostao pri svojoj veri u Hrista, bio je mučen i ubijen. Tako i rugači Hrista postaju mučenici za Hrista. Sozrcanje. Da sozrcamo kaznu Božju nad jednim neposlušnim prorokom, prva carovima 13 i to. Kako proroku tom bi zapoveđeno od Boga da ne jede i ne pije ništa u idolopokloničkom vetilju, kako prorok presluša Boga te jede i pi, kako ga na povratku rastrže lav. Beseda o dvojnom posvedočenju Sina Božjeg. Ja sam koji svedočim sam za sebe i svedoči za mene Otac koji me posla. Jovan 8.18. U zakonu je pisano da su potrebna dva svedoka da bi se dokazalo nešto. Nevernim Jevrejima Gospod je najprije ukazao na tri velika svedočanstva o sebi: na Oca, na svoja dela i na Sveto pismo, 5.36-39. Potom, posle još umnoženih čudesa svojih i posle još opširnije iskazane nauke svoje, on im reče da je samo i jedno njegovo svedočanstvo o njemu istinito i dovoljno, 8.14. Najzad, opet im ističe dva svedočanstva, svoje i očevo, shodno zakonskom propisu o potrebi dva svedoka. Tako Gospod zagrađuje usta nevernih svim načinima i ne ostavlja im nikakve oduške, osim zločina ubistva, čemu pribegavaju svi oni koji se ne daju nikakvim razlozima ni dokazima ubediti u istinu. U posljednjem slučaju, gdje Gospod ističe svoje svedočanstvo o sebi i svedočanstvo Oca svoga, on hoće da pokaže i svoju ipostasnu samostalnost i ravenstvo sa Ocem u bitnosti. On stavlja, naime, svoje sopstveno svedočanstvo i zasebno,
i naravno sa svedočanstvom Boga Oca. Da je ovako tumačenje tačno, potvrđuju i sledeće reči. Kad biste znali mene, znali biste i Oca moga. Ovde je izraženo potpuno suštavstveno jedinstvo Oca i Sina i ne preostaje ni najmanje sumnje da Gospod misli na bitnu jednakost svoju sa Ocem svojim. O božanskoj prirodi je reč, a ne o telesnoj. Kogod bi zamislio Svetu Trojicu kao tri telesna bića, ludo bi se prevario. Telesno se javio svetu radi spasenja sveta, samo Sin Boži, a nikako i Otac i Duh Sveti. Po božanskoj prirodi svojoj, pak, Sin je u telu ostao ravan Ocu i Duhu Svetome. Čovječju prirodu, pak, on je obukao nase i dodao je svojoj božanskoj prirodi iz ljubavi prema ljudima, da bi se mogao javiti ljudima i da bi mogao spasti ljude. O Trojice sveta, jednobitna i nerazdeljna, koja si nas kroz ovaploćenog Boga slova prosvetlila i osvetlila, podrži nas do kraja svojom svetošću, svojom krepošću i svojom besmrtnošću i spasi nas. Tebi slava i hvala vavek. Amin.